السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Bismillahirrahmanirrahim. Hazur kaže ime prvog ashaba kojeg ću spomenuti danas i koji je učestvovao u bici na Bedru je Hazreti Husein bin Haris radijallahu anhu. Njegova majka se zvala Suhejla bin Hazail i pripadao je plemenu Benu Mutalib bin Abdi Manaf. Preselio se u Medinu zajedno sa svojom dvojicom braće Hazreti Tufail i Hazreti Ubejda. Hazreti Mista bin Usasa i Hazreti Abad bin Mutalib su također bili sa njima. U Medini je boravio u kući Hazreti Abdullah bin Salma Adžlani. Muhammed bin Isak prenosi, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između Hazreti Huseina radijallahu anhu i Hazreti Abdullah bin Džubeir radijallahu anhu. Hazreti Husein je učestvovao u svim bitkama zajedno uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru i Uhudu. Dva brata Hazreti Huseina, Hazreti Ubejda i Hazreti Tufail, također su učestvovali u bitci na Bedri. Hazreti Husein je preminuo u 32. godini poslije hidže. Ime njegovog sina je bilo Abdullah, a kćerke su mu se zvale Hatidža i Hind. I oni su također primili islam. Na Hajberu časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao žitarica u iznosu od 100 vask njima obadvojici. Jedan vask je bio jednak 60 sa, a jedan sa je jednak skoro 2,5 kilograma. Tako tu količinu je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dodijelio njima radi njegove pažnje prema njegovom ocu. Sljedeći ashab je Hazreti Safvan radijallahu anhu. Njegov otac se zvao Vahab bin Rabija. Titula Hazreti Safana je bila Abu Amr. Pripadao je plemenu Benu Haris bin Fehr. Njegov otac se zvao Vahab bin Rabija, a u jednom hadisu je spomenut kao Vehejb. Njegova majka se zvala Dad bint Hajdam. Ona je bila poznata kao Baida. Iz tog razloga Hazreti Safvan je također bio poznat kao Ibn Baida, sin od Baide. Njegova braća su bili Hazreti Sahel i Suhejl. Ova dvojica nisu isti od onih od kojih je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem kupio zemljište za Mešćid Nabi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Rafi bin Muala. Prema drugom hadisu bratstvo je bilo
uspostavljeno sa Rafi bin Adžlan. Postoji različita mišljenja o njegovoj smrti. Prema nekima Suajma bin Adi ga je ubio u bici na Bedru. Prema drugom hadisu on je bio šehid u bici na Bedru. On nije bio šehid u bici na Bedru, već je učestvovao u svim bitkama zajedno uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru. U vezi njega se spominje u jednom hadisu da poslije bitke na Bedru vratio se u Meku i poslije nekog vremena se opet preselio u Medinu. Također ima hadis koji govori da je ostao u Meki do pobjede Mekije. Hazreti Ibn Abbas prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga uključio u kampanju Abdullah bin Đaš i poslao ga je u Abba. Prema raznim hadisima se prenosi da je preminuo u 18., 30. ili 38. godini poslije hidžre. U svakom slučaju iz ovih hadisa možemo da vidimo da je ovaj ashab učestvovao u bitci na Bedru. Sljedeći ashab kojeg ću spomenuti je Hazreti Mubašir bin Abdel Munzir radijallahu anhu. Ime njegovog oca je bilo Abdul Munzir, a njegova majka se zvala Nasiba bint Zaid. Pripadao je Benu Amr bin Auf, ogranak plemena Aus. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Akil bin Ebu Bukhair. Prema nekim hadisima bratstvo je bilo uspostavljeno sa Hazreti Akil bin Ebu Bukhair i Hazreti Muđezir bin Zaid. On je učestvovao u bitci na Bedru i postao je šehid u toku te bitke. Hazreti Sad bin Ebu Lababa, koji je bio sin od Hazreti Muširovog brata, Ebu Lababa prenosi da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dao ratni plijen Hazreti Mubeširu bin Munziru. Men bin Adi je donio njegov dio tog ratnog plijena. Njegov brat i bratići su također dobili dio ratnog plijena u vrijeme migracije u Medinu od muhadžira Hazreti Ebu Abdil Salima bin Asad, Hazreti Amr bin Rabija, Hazreti Abdullah bin Đahš i njegov brat Hazreti Ebu Ahmed bin Đahš su boravili sa Hazreti Mubašir bin Abdel Munzirom u mjestu Kuba. Poslije ovoga muhadžiri su počeli da se doseljavaju u velikim brojevima u Medinu. Hazreti Mubašir bin Abdul Munzir je učestvovao u bitci na Bedru zajedno sa svojom dvojicom braće, Hazreti Abdullah Baba bin Munzir i Hazreti Rafa bin Abdul Munzir. Hazreti Rafa je učestvovao u bejatu na Akvi zajedno sa 70 ashaba i također je učestvovao u bitci na Bedru i Uhudu. Postao je šehid u toku bitke na Uhudu. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem krenuo u bitku na Bedru, on je postavio Ebu Lebaba kao administratora u Medini, vratio ga je iz mjesta Roha. Kao što je već spomenuto da je Roha mjesto udaljeno otprilike 40 milja od Medine. Kako god časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dodijelio mu dio ratnog plijena, Alama ibn Isak prenosi da je Hazreti Mubešir bin Abdel Munzir pripadao Benu Amr bin Auf plemenu. On je bio među ensarijama, ashabima koji su ubijeni u toku bitke na Bedru. Hazreti Abdullah bin Amr bin Haram radijallahu anhu kaže: sanjao sam prije bitke na Uhudu da je Hazreti Mubešir bin Abdel Munzir rekao da ću im se pridružiti za nekoliko dana. Pitao sam ga: gdje si? Gdje se ti nalaziš? Nakon toga on je rekao: mi smo u džennetu. Mi jedemo i pijemo šta god poželimo. Pitao sam ga: zar nije postao šehid u bitci na Bedru? On je odgovorio: zaista,
sigurno sam postao šehid, međutim ponovo sam oživljen. Ovaj prenosioc je spomenuo taj san časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, na što je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: O Ebu Džabir, to je stvarnost šehida. Šehid se vraća Allahu i slobodno se kreće. Dok je spominjao ashabe koji su ubijeni u toku Bedra, Alama Zarkani piše: dva ashaba su pripadala plemenu Aus. Jedan je bio Hazreti Saad bin Hajsma. Neki kažu da ga je Tuejma bin Adi ubio, dok drugi govore da ga je Amr bin Abdi Wud ubio. U jednoj knjizi je zapisano da ashabi koji su ubijeni u toku Bedra, osim Hazreti Ubejda, ovi ostali ashabi su također bili ukopani tu na Bedru. Hazreti Ubejda je preminuo malo poslije i on je bio ukopan u Safra, mjestu Roha. Uz podršku autentičnih prenosioca, Tibrani je povezao incident sa Ibn Masudom u kojem je rekao: Bog će zasigurno učiniti duše ashaba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji su ubijeni na dan Bedra među zelenim pticama u džennetu, i oni će jesti i piti tamo šta god požele. Oni će biti u ovom stanju kada se njihov gospodar pojavi pred njima i kaže im: O sluge moje, šta vi želite? Nakon toga oni će reći: O naš gospodaru, ima li išta više od činjenice da smo već ušli u džennet? Uzvišeni Allah će ih onda pitati: šta vi želite? Poslije 4. puta kad ih Allah bude pitao isto, ashabi će reći: vrati naše duše u naša tijela, tako da možemo opet da postanemo šehidi na isti način. Sljedeći ashab kojeg ću spomenuti je Hazreti Varka bin Ajas radijallahu anhu. Postoji različito mišljenje u vezi njegovog imena. Osim Varka, njegovo ime je zabilježeno kao Vadfa i Vadka. Njegov otac se zvao Ajas bin Amr, bio je iz ogranka Benu Lazan bin Ghanam plemena, to je ogranak plemena Hazrađ. Prema prenošenju Alama bin Isak, Hazreti Varka je imao priliku da učestvuje u bici na Bedru zajedno sa dvojicom svoje braće, Hazreti Rabi i Hazreti Amr. Osim bitke na Bedru, Hazreti Varka je učestvovao u bici na Uhudu, Hendeku i svim drugim bitkama zajedno uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Postao je šehid u 11. godini poslije hidžre u bitci kod Jemama za vrijeme hilafeta Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Sljedeći ashab je Hazreti Muhriz bin Nadlah radijallahu anhu. Njegov otac se zvao Nadhla bin Abdullah. Prema drugim hadisima njegovo ime je bilo Vahab. Njegova titula je bila Abu Nadhla. On je imao lijepu put i lijep izgled. Bio je poznat kao Fuheira i Akram. On je bio saveznik Benu Abdušems plemena, dok je pleme Abdul al-Ašal tvrdilo da su i oni njegovi saveznici. Hazreti Muhriz je bio poznat kao Muhriz ili Arkam i bio je iz mekanskog plemena Benu Ghanam bin Dudan. Kad su primili islam u tom plemenu, žene i ljudi iz ovog plemena su bili u stanju da se svi presele u Medinu. Hazreti Muhriz bin Nadhla je bio jedan od ovih migranata. Vakti prenosi da je čuo od Ibrahima bin Ismail na dan Sahr koji se desio u 6. poslije hidžre. Niko osim Hazreti Muhriza bin Nadhla iz njegovog plemena Abdul Ašl nije učestvovao u ovoj bici.
On je jahao na konju od Hazreti Muhameda bin Mulsima na njegovom konju koji se je zvao Zulama. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Amara bin Hazm. Učestvovao je u bitkama na Bedru, Uhudu, Hendeku. Salih bin Kisan prenosi, Hazreti Muhriz bin Nadla je rekao da je sanjao da su se nebesa otvorila za njega i ušao je i došao do 7. neba. Onda sam stigao u Sidratul Muntahu. Objavlješten sam da je ovo bilo moje odredište. Hazreti Muhriz radijallahu anhu kaže, spomenuo sam taj san Hazreti Ebu Bekru radijallahu anhu koji je bio stručnjak u tumačenju snova. Hazreti Ebu Bekr radijallahu anhu je rekao, raduj se radosnoj vijesti da ćeš postati šehid. On je krenuo s časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem u bitku Al-Gaba. Amar bin Usman Đahši prenosi ovo od svojih predaka, da Hazreti Muhriz bin Nadla je imao 31 ili 32 godine u toku bitke na Bedru, a bio je blizu 37 ili 38 kad je postao šehid. Hazur kaže, događaj od njegovoj smrti je zabilježen na sljedeći način. Dok je prenosio hadis u vezi Gazvazi Kard, Hazreti Ajaz bin Salima je rekao, moj otac mi je rekao poslije Hudejbije, mi smo se vraćali u Medinu. Zastali smo na jednom mjestu, bila je uzbrdica između nas i Benu Lahjan plemena. Oni su bili mnogobošci. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se je molio za osobu koja bi držala stražu u toku noći dok su se drugi odmarali. Ta osoba bi se popela na uzbrdicu da vidi da neprijatelji ne bi napali na muslimane. Hazret Salma bin Akvan radijallahu anhu kaže, navečer sam se penjao na to brdo 2 ili 3 puta. Poslije smo stigli u Medinu. On dalje govori, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao svoje kamile sa Raba koji je bio sluga časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam jahao na konju od Hazreti Talhe da napojimo kamile. Ujutru Abdurrahman Fezari je napao kamile časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Sa njim je bilo neprijateljsko pleme. Oni su ukrali kamile časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i ubili su čobane. Prenosilac dalje govori, rekao sam, o Raba, odvedi ovog konja kod Talhe Ubejdullah i obavijesti poslanika sallallahu alejhi ve sellem da su nevjernici ukrali njegove kamile. Onda sam se okrenuo prema Medini i ponovio sam 3 puta, ja sabaha, ja sabaha. Arabi su govorili ove riječi kad bi vidjeli neprijatelje ili ako bi se neprijatelji vratili da ponovo napadnu. Ovo je bio znak za sve one koji su bili u blizini da se odmah okupe da bi se odbranili od neprijatelja. Neki kažu da pravilo ratnika je bilo da navečer odlože svoja oružja i vrate se u svoje kampove. U još jednom hadisu u vezi slogana Ja Sabaha, sljedeći dan bi ovi koji su se odmarali, jedna osoba bi izutra rekla ove riječi i to bi značilo da je sabah i da se oni trebaju da pripremaju za borbu. Prenosioc nastavlja i kaže, pratio sam ih i bacao strijele na njih i ponavljao sam stih, ja sam sin od Al-Akva i danas je dan kad će svi nitkovi da nestanu. On kaže, ja sam nastavio i gađao sam ih u njihova ramena. Oni su jahali kamile dok ih je on gađao
I on kaže, govorio sam, ja sam sin od Al-Akva i danas je dan kad će svi nitkovi da nestanu. Kaže, tako mi Boga, ja sam išao za njima i ranjavao sam ih. Ako bi osoba krenula prema meni, ja bi se sakrio iza drveta i bacao strijele dok ga ne bi ranio. Ovo je nastavio dok su stigli do jednog uskog planinskog prolaza. Onda sam se popeo na vrh tog prolaza i počeo sam da bacam kamenje na njih. Ovi ljudi su bježali, oni su ti isti ljudi koji su ukrali te životinje časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Salma je bio sam. Prvo ih je gađao strijelama, onda kamenjem. I on kaže, to sam radio dok god sve kamile koje su pripadale časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem nisu bile oslobođene. Zato što je bio uzak prolaz, oni su morali ostaviti životinje iza. Lopovi su pobjegli, ostavljajući kamile. Ja sam i dalje bacao strijele za njima. Oni su tad bacili više od 30 deka i preko 30 strijela, da bi njihov teret bio manji, tako da mogu da bježe. On kaže, šta su god ostavljali iza sebe, ja bi stavio kamen na to, tako da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi prepoznaju. Oni su bježali dok nisu došli do nekog propusta gdje su sreli sina od Badr Fezari. Sjeli su i počeli su da jedu kod njega, a ja sam sjeo na jedno brdo blizu. Fezari ih je upitao, ko je taj čovjek? Oni su rekli, tako nam Boga, on nam je zadao velike muke. On nas goni od samog jutra, do te mjere da je uzeo sve od nas. On im je rekao da 4 njih trebaju da idu prema meni. Hazreti Salma kaže, 4 njih su došli prema meni. Kad su prišli bliže mene, do mjere da smo mogli da čujemo razgovor između jedni i drugi, ja sam ih pitao, da li vi znate ko sam ja? Odgovorili su ne. Ko si ti? Rekao sam, ja sam Salma bin Akva. Rekao sam im, tako mi onoga koji je dao čast časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, ja mogu da nadjačam bilo kojeg od vas ako želim. Kako god, ako bilo koji od vas želi da mene pobjedi, to je nemoguće. Jedan od 4 je rekao, ja mislim da on govori istinu. Oni su se vratili natrag, a ja sam ostao da sjedim na brdu dok nisam vidio da časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem dolazi. Prvu osobu koju sam vidio je bio Akram Asadi. Iza njega je bio Abu Katada Ansarija, Mektad bin Asvam Kundi je bio iza njih. Ja sam se uhvatio za sedlo od Hazreti Akramovog konja, a neprijatelji su se razbježali u svim direkcijama. Hazur kaže, mislim da ovdje postoji neka zabuna, kaže, ja mislim neprijatelji koji su sjedili jeli, kad su vidjeli da su muslimani stigli, oni su se razbježali. Ja sam rekao, o Akrama, sačuvaj se od njih da te ne ubiju. Dok časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i njegovi ashabi ne pristignu. On je rekao, o Salma, ako vjeruješ u Allaha i sudnji dan i ako znaš da je džennet istinit i da je džennetska i da je džehennemska vatra realnost, onda nemoj da stojiš između mene i toga da postanem šehid. Ja ga nisam sprečavao, on je otišao i počeo se boriti protiv njih. Abdurrahman, on je ranio njega i njegovog konja. Abdurrahman je bacio tad koplje na Akrama, to jeste Hazreti Muhriza, i ubio ga je. Onda se popeo na konja i
pridružio se svom narodu. Ebu Katada ga je gonio i stigao je Abdurrahmana i ubio ga je kopljem. Radi toga zato što je on ubio Hazreti Muhriza. On kaže, kunem se Allahom, išao sam za njima pješke toliko daleko dok nisam vidio nijednog ashaba časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem iza sebe, pa čak ni prašinu od njihovog kretanja. Toliko daleko ja sam bio ispred njih. Ovo se nastavilo dok nisu stigli do uskog prolaza gdje se voda nalazila, koja se zvala Dikard. Ovi lopovi su htjeli da stanu i da se napiju vode, ali kad su mene vidjeli da dolazim, pobjegli su, nisu bili u stanju da popiju ni kap vode. Bježali su do još jednog uskog prolaza i ja sam ih dalje nastavio da gonim. Kojeg god sam stizao, nasamo ja sam bacao svoju strijelu i govorio, eto vam, ja sam sin od Al-Akva, danas je dan kad će svi nitkovi da nestanu. Jedan od mnogobožaca je rekao, da li je ovo isti Akva koji nas je gonio od samog jutra? Ja sam im rekao, o sopstveni neprijatelji, da, ovo je isti Akva od jutros. Onda su oni ostavili 2 konja ispred tog uskog prolaza. Doveo sam ta 2 konja časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Sreo sam Amira koji mi je dao zdjelu mlijeka i jednu zdjelu s vodom. Uzeo sam abdest, ugasio svoju žeđ. Onda sam došao kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem koji je stajao blizu vode od koje sam otjerao nevjernike. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stigao do tog mjesta. Vidio sam da je časni poslanik uzeo kamile i sve što sam ja uzeo od tih neprijatelja. A Hazreti Bilal je zaklao kamilu koju sam ja vratio od lopova. On je kuhao jetru i meso sa kamiline grbe za časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Rekao sam, o Allahov poslaniče, dozvoli mi da izaberem 100 ljudi koji su došli sa tobom, tako da mogu da idem dalje za ovim lopovima i da ih ubijemo sve. Nijedan od njih ne treba da ostane živ da kaže svom plemenu šta se je desilo. On je govorio za one koji su došli da pljačkaju muslimane. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se nasmijao toliko da njegovi blagoslovljeni zubi su bili vidljivi. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, o Salima, da li ti stvarno misliš da ti to možeš postići, da ih možeš ubiti prije nego što su stigli kući? On je rekao, ja se kunem onim koji ti je dao čast. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio, do sada oni su stigli iza Gatfan. U drugom hadisu se spominje da kad je Hazreti Salma bin Akva pitao časnog poslanika da ide za nevjernicima, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio, o Ibni Akvat, ti si njih pobjedio, sad pusti ih. To jeste, nema potrebe da ide za njima i da ih ubija, treba im oprostiti. Hazreti Salma bin Alva je išao za ovim lopovima i ranjavao ih, i poslije kad je Hazreti Muhriz stigao, neprijatelji su ili tajno ili sa nekom metodom napali i ubili ga. Prvo Hazreti Salma je uzeo konja od Hazreti Muhriza i neprijatelji su se razbježali. Kako god, ponovo su napali i ubili su Hazreti Muhriza. Iz ovog događaja možemo da vidimo kako je Hazreti Muhriz postao šehid i hrabrost Hazreti Salma bin Akva. Njegovo znanje o ratu i borbi koje mu je pomoglo da vrati sve što su ovi banditi ukrali.
Što je najvažnije iz ovoga jeste da vidimo primjer časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem kad je Hazreti Salma tražio dozvolu da ide i dalje za lopovima, iako je vratio sve što su oni bili ukrali, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu nije dao dozvolu jer nije bilo potrebno i nije želio da se nastavi borba i krvoproliće. On dalje govori u toku našeg govora i instrukcije od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ne idem za njima. Osoba iz Benu Gatfana je došao i rekao: ta osoba je zaklala kamelu za njih, ali dok su oni gulili kožu te kamele, vidjeli su oblak prašine i pobjegli su s tog mjesta. Sljedećeg jutra časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: od nas najbolji jahač je Abu Katada, a najbolji borac pješak je Selima. Ovo je bilo zato što je Selima postigao sve to dok je pješačio. On dalje govori: časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dao dupli dio ratnog plijena, jedan dio kao za jahača, a drugi kao pješaka. Također, kad smo se vraćali u Medinu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem me je stavio da jašem iza njega na istoj kamili, koja se zvala Asba. Dok smo putovali nazad, jedan ensarija je pitao da li iko želi da se trka sa njim nazad u Medinu. Iako su bili umorni, ashabi su također volili da rade ovakve aktivnosti jedni između drugih. Ovo im je pomagalo da rasterete svoje misli u vezi neprijatelja i da im vrijeme brže prođe. U svakom slučaju on je tražio da se neko trka sa njim. On dalje govori: on je ovo ponavljao nekoliko puta i kad sam ja čuo ovo šta on govori, ja sam mu rekao šaleći se: zar ti nemaš poštovanja za svoje starije? Zar ih se ne bojiš? On je rekao: ne, samo za časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ja sam onda rekao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: o Allahov poslaniče, neka su moji roditelji žrtvovani za tebe, dozvoli mi da se trkam sa njim. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: idi ako želiš. On kaže: onda sam ja prihvatio njegov izazov, skočio sam s kamile i počeo sam da trčim. Trčao sam neko vrijeme, ali da bi sačuvao svoju snagu, onda sam usporio. Onda sam opet ubrzao i pristigao sam ovu osobu, koja je bila najbrža u Medini. Kad sam ga pristigao, udario sam ga između plećki i rekao mu: tako mi Allaha, ostaješ iza. Drugi prenosioci kažu da cijelo vrijeme on je bio ispred njega dok nisu stigli u Medinu. Onda su boravili 3 noći u Medini i ponovo krenuli na Hajber sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. Dabri je zabilježio nekoliko detalja ove ekspedicije. Hazreti Asim bin Amr bin Katada prenosi da prvi konj koji je stigao neprijatelje je pripadao Muhrizu bin Nadhla, koji je bio iz Benu Asad bin Huzejna plemena. Hazreti Munzir bin Nadla je također bio poznat po imenu Arham i Kumer. Kad je poziv bio dat da se okupe za napad, Hazreti Muhammed bin Muslima, njegov konj koji je bio svezan u njegovoj avliji, je skočio i otrčao prema drugim konjima. Ovo je bio odličan i istreniran konj. Kad su žene iz Benu Ašl plemena vidjele ovog svezanog konja koji je skočio na ovakav način, rekle su Hazreti Muhrizu bin Nadla: o Humeir, da li imaš snage da jašeš ovakvog konja, da stigneš časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i njegove ashabe? On je odgovorio da, i da je on spreman. Žene su mu dale konja i Hazreti Muhriz je jahao tog konja dok nije stigao ashabe koji su putovali s časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem. On ih je onda prestigao i rekao:
o mala grupo, sačekajte tu da vas Ensarije i Muhadžiri koji su iza vas stignu. Prenosioc kaže da je onda jedan od neprijatelja napao Hazreti Muhriza i ubio ga je. Konj na kojem je on jahao počeo je da trči bez kontrole, nikoga nije mogao smiriti i on se vratio kući i stajao je mirno na mjestu gdje je prije bio svezat. Osim Hazreti Muhriza, niko od muslimana nije poginuo taj dan. Prema hadisu iz Sahih Muslim, konj se je zvao Zulama i pripadao je Hazreti Muhammedu bin Muslima. Prema drugom hadisu prenosi se da je on bio ubijen dok je jahao konja od Hazreti Ukaša bin Mihsan i konj se je zvao Dženna i druge životinje su bile oslobođene od lopova. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je putovao do planine Gazva i tu je zastao jednu noć i dan gdje su ga drugi ashabi pristigli. Salma bin Akva je tražio od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem: o Allahov poslaniče, ako pošalješ 100 ljudi sa mnom, bit ćemo u stanju da oslobodimo ostale životinje također. I zadavit ćemo neprijatelje. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: gdje ćeš ih stići? Oni su sigurno do sada u plemenu Gatfan i piju vino. Poslije je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem podijelio ih je u grupu od 100 i dao im je meso od kamile da jedu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem se onda vratio u Medinu. Časni poslanik nije išao za neprijateljima i Hazreti Muhriz je bio jedina osoba koja je tad ubijena. Prema drugom hadisu, Hazreti Muhriz je bio prvi šehid koji je ubijen na konju. Ovo je također spomenuto u prvom hadisu koji sam naveo ranije. Sljedeći ashab je Hazreti Suvejbit bin Saad, koji je također bio poznat kao Suvejbit bin Harmala. Također se navodi da je njegovo ime bilo Suvejt bin Harmala i Salit bin Harmala. Hazreti Suvejbit je pripadao plemenu Benu Abd Dar, njegova majka se zvala Hunejda i on je bio jedan od ranih muslimana. Mnogi historičari su ga ubrojali među one koji su se preselili u Abesiniju. Hazreti Suvejbit se preselio u Medinu i boravio je u kući od Hazreti Abdullaha bin Salema Adžvani. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Aiz bin Maiz. Hazreti Suvejbit je učestvovao u bitkama na Bedru i Uhudu. Hazreti Selma prenosi jedne godine prije smrti časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, Hazreti Ebu Bekr je putovao u Busru, grad u Siriji, radi trgovine. Noiman i Suvejbit bin Harmala su bili u njegovoj pratnji. Obodvojica njih su učestvovali u bitci na Bedru. Noiman se brinuo za hranu za taj karavan. Suvejbit je bio šaldžija i pitao je Numeina da mu da hrane. Numein je rekao: ja neću dijeliti hranu dok se Hazreti Ebu Bekr ne vrati. Suvejbit je rekao: ako mi ne daneš hrane, kao da će on njemu zadati neke muke. Ovo je također spomenuto ukratko ranije. Dok su prolazili pored nekog mjesta, Hazreti Suvejbit je upitao da li bi neko želio da kupi njegovog roba. Hazreti Suvejbit im je rekao: o ljudi, zapamtite da će on da govori da je slobodan čovjek, ali nemojte da ga ostavite i završite dogovor o kupovini. Oni su rekli u redu i da će dati 10 kamila za njega. Onda su došli kod Hazreti Noimana i oni su onda stavili krpu oko njegovog vrata. Noiman je rekao da je ovo bila šala i da je on slobodan čovjek, a ne rob. Oni su rekli:
on nas je već upozorio da ćeš ovo da kažeš i odveli su ga. Kad je Hazreti Ebu Bekr se vratio i ljudi rekli šta se je desilo sa Hazreti Noimanom, otišao je u to pleme i odveo je te kamile i vratio ga. Rekao im je da je on slobodan čovjek, a ne rob, i da je to bila šala. Ashabi su se šalili jedni s drugima na ovakav način. Kad se je grupa vratila i ispričali ovo časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, prenosilac govori da poslanik sallallahu alejhi ve sellem se puno smijao u vezi ovoga. Časni poslanik i ashabi su se prisjećali ovoga cijelu godinu. I ova šala je bila poznata svugdje. U različitim hadisima se spominje, malo i drugačije, da osoba koja je prodala roba nije bio Hazreti Suvejbit, već Hazreti Neiman. Azur kaže, poslije spominjanja ashaba želim da nakratko spomenem objavu obećanog Mesija alejhi selama, Vesi mekanaka, što znači uvećaj svoje prebivalište. Obećani Mesija alejhi selam je potvrdio ovu objavu mnogo puta. Obećani Mesija alejhi selam kaže da mu je u početku, kad mu je svemogući Allah dao objavu o povećaj svoje prebivalište, samo 2 ili 3 osobe su dolazile kod njega da provode vrijeme na njegovim skupovima. A mnogi ljudi tad nisu ni znali za njega. Nakon toga obećani Mesija alejhi selam je primio mnoge druge objave zajedno sa objavom i uvećaj svoje prebivalište. Ova objava mu je bila objavljena nekoliko puta. U drugim objavama uzvišeni Allah mu je obećao razne blagoslove. Kad uzvišeni Allah naredi svojim poslanicima preko objave da rade određenu misiju, to znači da je uzvišeni Allah taj koji će da pomogne tog poslanika i pomogne mu da izvrši tu misiju. Šta više, uzvišeni Allah će da podari uslove za to. I ovo je nešto što smo mi svjedoci toga. Historija džemata stoji kao dokaz da je uzvišeni Allah ispunio ovu objavu u potpunosti i kako nastavlja da ispunjava ovu objavu i dan danas. Mnogo puta uzvišeni Allah nama, skromnim slugama obećanog Mesija alejhi selama, pokazao kako je ovo predskazanje istinito i ispunjeno. Svaka objava i predskazanje obećanog Mesija alejhi selama uistinu je u vezi širenja i napretka religije časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. To jeste radosne vijesti o progresu islama kroz obećanog Mesiju alejhi selama. Poslije smrti obećanog Mesije, radosne vijesti su nam date da će progres islama da se nastavi kroz instituciju hilafeta. Onda bilo koji uspjeh će da bude kroz najveće blagoslove koje je uzvišeni Allah podario u ovom svijetu za širenje islama, a to će biti kroz hilafet. Poslije ovih kratkih riječi ja se opet vraćam riječima obećanog Mesija alejhi selama, Vasima Makanaka. Kad se halifat preselio u Veliku Britaniju, džemat je uspostavio centar tu i širom Europe, Amerike, Afrike i u mnogim drugim zemljama širom svijeta. Zajedno sa širenjem džemata uzvišeni Allah nam je uvijek davao i nova mjesta. Kad je Hazreti Halifatul Mesih IV. Doselio ovdje, svemogući Allah je odmah pokazao veliki znak njegove podrške i omogućio je džematu da kupi 25 hektara zemlje, koji se nazvao Islamabad. Kasnije je još kupljeno 6 hektara uz ovu zemlju. Ovdje bi se održavala dželsa salana i tu su bile stambene kuće za zaposlene u džematu i vakfe zindagi. Postojala je mala kuća za boravak Halifatul Mesiha. Nekoliko ureda i jedna od zgrada u stilu barake je služila kao džamija. Sjećam se kad sam došao ovdje 1985. godine, Hazreti Halifatul Mesih IV. mi je
mi je posebno rekao da nam je svemogući Allah dao odličnu lokaciju koja je čak dovoljna da služi kao glavni centar u svijetu za Ahmedija muslimansku zajednicu. Iako to nisu bile njegove tačne riječi, ipak on je rekao i u tom smislu. Postoje i neki drugi dokazi koji ukazuju na ovo, a ja sam uvjeren da je Halifatul Mesih IV. Želio da sjedište bude u Islamabadu. Ipak svemogući Allah je odredio vrijeme za sve i sada nam je dao priliku da obavimo građevinske radove u Islamabadu. Nove kancelarije su izgrađene sa boljim sadržajem, izgradnja džamije je također završena zajedno sa prebivalištem za Halifatul Mesih. Izgrađene su kuće za vakfe zindagi i radnike džemata, a više objekata će biti izgrađeno u skorije vrijeme. Kancelarije u Londonu bile su kuće koje su bile privremeno pretvorene u kancelarije. Prostor u njima je bio zagušen i također teško je bilo da se funkcioniše u tim okolnostima. Pošto se rad u džematu povećao mnogostruko, bilo je teško nastaviti zbog nedostatka prostora. Pored toga dobivali smo žalbe da su ove kuće za stambene svrhe, a ne za kancelarije. I da trebamo da zatvorimo kancelarije. Sad nakon rekonstrukcije 3 ili 4 kancelarije koje su bile u tim kućama će se preseliti u Islamabad, ako Bog da. Zahvaljujući obnovi u Islamabadu, svemogući Allah je dao džamatu veliku dvospratnu zgradu u Farnamu, koja je udaljena 2 ili 3 milje. U ovoj zgradi nalazi se štamparija i još nekoliko ureda. Osim toga, Mađalis Hudamul Ahmedija iz Velike Britanije je također kupio veliku zgradu blizu tu. Prije toga, svemogući Allah nam je omogućio da kupimo Hadikatul Mehdi i tu održavamo Džalsa Salanu u Velikoj Britaniji. Ovo zemljište se prostire na preko 200 hektara. Pored toga, džamija Ahmedija u Velikoj Britaniji, koja se ranije nalazila u Londonu, također se preselila u blizini. Hvala svemogućem Allahu, on nam je dao novu lokaciju za džamija Ahmedija Velika Britanija i cijena za nju je bila izuzetno niska. I atmosfera i objekat su daleko bolji nego što je to prije bilo. I sadašnja lokacija također je u džamiji Ahmedije isto posjeduje oko 30 hektara zemlje. Sva ova mjesta se nalaze otprilike 10 do 20 minuta vožnje od Islamabada. Nije prije ovoga postojao plan za kupovinu ovih lokacija, već je to bilo blagoslov svemogućeg Allaha koji nam je pružio sve te lokacije blizu jedna drugom. Pored sjedišta, svemogući Allah nam je dao sve druge lokacije. Važno je da džamija Ahmedija bude blizu. Budući da su sve ove lokacije smještene jedna blizu druge, molite se svemogućem Allahu da to učini blagoslovljenim.
Kao što sam ranije spomenuo, tamo su izgrađene kuće za halifu, neke kancelarije, izgrađena je velika džamija. Stoga za nekoliko dana, ako Bog da, i ja ću se preseliti u Islamabad. Nakon toga molite se da ova promjena u prebivalištu bude blagoslovljena u svakom pogledu. Neka svemogući Allah neprestano daje svoje blagoslove na nas. Neka nam svemogući Allah omogući da propagiramo poruku Islama iz Islamabada više nego prije. I neka objava "Povećaj svoje prebivalište" ne bude samo povezana s fizičkim povećanjem, nego da bude u ispunjavanju planova svemogućeg Allaha. U ovom trenutku želio bi da kažem da su komšije Fazal džamije uvijek imale pritužbe i žalili su se na Ahmedi koji su dolazili u džamiju zbog povećanog prometa ili problema s parkiranjem. Stoga ljudi koji dolaze na molitvu u Islamabad ili bilo ko dolazi u posjetu treba da ima na umu i da ne dozvole u bilo kakvom slučaju da susjedi Islamabada podnesu slične žalbe. Zaista ljudi koji žive u blizini će doći u Islamabad, dakle uvijek budite svjesni propisnih pravila vožnje. Što se tiče džume, ja ću najviše održavati hudbu ovdje u Bejtul Fatuh. Ja sam pitao emira Velike Britanije da napravi plan u vezi džemata i ljudi koji će da klanjaju džumu u Islamabadu. Ili koji ljudi žele da klanjaju tu. Oni ljudi koji žive blizu Islamabada, ako žele da klanjaju džumu u Islamabadu, oni mogu da dođu. Ljudi koji žive u blizini 20 milja od Islamabada, njima je dozvoljeno da dođu i da klanjaju džumu u Islamabadu. Hazur kaže, ovi detalji će biti dostavljeni od nacionalnog predsjednika Velike Britanije svim lokalnim predsjednicima i također ubrzo ćemo da znamo koliko ljudi izvan ovih 20 milja udaljenosti žele da dolaze u Islamabad i kako će ovo sve da bude isplanirano. Ipak još jednom bih ponovio da se molimo da svemogući Allah blagoslovi ovaj plan i preseljenje u svakom pogledu. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم
وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.